kojom mogu da me uplaše, ja neću da prestanem da pušim iz svog protesta protiv globalizacije. Dovde su mi došli. Pretnjama da svaka šargarepa mora da liči jedna na drugu i da su im propisane dimenzije. Ova šargarepa se opire. Ne dam. Jer to važi za nas koji ne pušimo cigarete. Dušo, nemam ništa protiv vas. Ja ne moram da sedim sa vama u društvu. Ja imam svoju želju i svoju potrebu. Znači, delit ću prostor sa onima koji mene razumeju i koji me vole.